pratite Dan Televizije Most, ja sam Marijana Ristić, a na samom početku događaji koji su obeležili današnji dan. Za Srbiju su mir i stabilnost od presudnog značaja. Sutra teški razgovori jer ni u čemu nismo saglasni, izjavio Vučić u Briselu. KFOR je spreman da interveniše da bi se osigurala bezbednost na Kosovu, poručio Stoltenberg. Dijalog i kompromis su jedini održivi put ka stabilnosti, prosperitetu i sigurnosti za sve, kaže Karolin Zijade. Zajednica srpskih opština na Kosovu nije nikakav jedinstveni model. Primjeri takvog udruživanja već postoje multietničkim sredinama u Evropi, izjavio Christopher Hill. Pod uticajem visokih troškovnih pritisaka iz međunarodnog okruženja, inflacija u Srbiji je nastavila da raste i u julu je iznosila 12,8%, saopštila je Jorgovanka Tabaković. Rat u Ukrajini ušao u 175. dan. Eksplozije u Nikolajevu udari na Odesku oblast i Harkov. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Jutarnja temperatura od 15 do 22, najviša dnevna do 37 stepeni. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić se u Briselu sastao sa generalnim sekretarom NATO Jensom Stoltenbergom. Na konferenciji za novinare predsjednik Srbije istakao da je Stoltenbergu rekao da su za Srbiju mir i stabilnost od presudnog značaja. Ukazao je da će Srbija nastaviti da poštuje mandat KFOR-a u skladu sa međunarodnim javnim pravnim normama koje su proklamovale Ujedinjene nacije. Mi ćemo nastaviti da poštujemo mandat KFOR-a u skladu sa međunarodno javnopravnim normama koje su proklamovale Ujedinjene nacije i verujem da ćemo uvek moći da naiđemo na razumevanje i želju kako gospodina Stoltenberga, tako celog KFOR-a i NATO-a da se obezbede mir i stabilnost. Rekao sam da su za Srbiju mir i stabilnost od presudnog značaja. Ja ne volim da prebacujem krivicu na bilo koga drugog, niti volim da se služim tim detinjastim pričama. Imaćemo sutra teške razgovore, gotovo ni u čemu nismo saglasni, ali ono što je pozicija Srbije, to je da će se držati međunarodnog javnog prava, rezolucije Ujedinjenih nacija, povelje Ujedinjenih nacija, Briselskog sporazuma, svega onoga što je potpisano. A što se tiče naših bilateralnih odnosa, ja sam još jedan put istakao generalnom sekretaru Stoltenbergu da je Srbija vojno neutralna zemlja, da će ostati vojno neutralna i da ni na koji način se u tom blokovskom smislu neće opredeljivati. Mi imamo svoju istoriju koja nije laka, koja nije jednostavna, ali želimo učvršćivanje dalje saradnje i odnose i sa KFOR-om i sa NATO-om i želimo da izbjegnemo svaku vrstu mogućnosti da dođe do eskalacije ili sukoba. Mi smo se ponašali veoma odgovorno. Naravno, mi mislimo da nismo napravili nikakvu vrstu ni provokacije, niti incidenta, ali ja razumem da smo mi svi zajedno sa Balkana dojadili i dosadili svima ovde i u Briselu i na svakom drugom mestu. I da im je teško da slušaju naše jadikovke i žalopojke i kritike na račun drugih. U svakom slučaju, ono što je važno za ljude u Srbiji i za naš narod na Kosovu i Metohiji, to je da smo mi našu poziciju objasnili. Ja sam dostavio listu upada specijalnih prištinskih jedinica na sever koje su morale za to da imaju dozvolu saglasnosti. 4 gradonačelnika nikada nisu i NATO, a nikada nisu. Dostavio sam spisak svih incidenata i napada na srpsko stanovništvo koje je učestalo na celoj teritoriji Kosova i Metohije i naše je da govorimo o svojoj poziciji, ali istovremeno da učinimo sve što možemo da sačuvamo mir i stabilnost. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg izjavio je nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem da je KFOR povećao svoje prisustvo na severu Kosova i Metohiji, da je spreman da deluje u slučaju eskalacije situacije u pokrajini, ali da pre svega radi na smirivanju tenzije kroz kontakte sa Beogradom i Prištinom. Istakao je da obe strane moraju da se uzdrže i izbjegnu eskalaciju. Generalni sekretar NATO je naglasio da sve strane u dijalogu treba da pokažu fleksibilnost i spremnost na kompromis.
Poruka je u suštini ista, znači sve mora biti učinjeno da se spreči eskalacija, NATO će učiniti ono što je do njega, šaljući jasnu poruku preko KFOR-a i time što je jasno u svojim porukama da će delovati kad je to potrebno. Najbolje je naravno sprečiti i izbeći potrebu za pojačanim prisustvom NATO-a, ali mi smo tamo i samo prisustvo i jasne poruke koje dolaze od komande snaga KFOR-a, od mene i celog NATO-a, mislim, pomažu da se smanji napetosti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Briselu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. U otvorenom razgovoru sa Miroslavom Lajčakom ponovio sam čvrsto opredeljenje Srbije da nastavi da čini sve u cilju očuvanja mira i stabilnosti cijelog regiona, kao i da dijalogom dođemo do kompromisnog rešenja bez pritisaka i ultimatuma. Naglasio sam da Srbija insistira na punom sprovođenju potpisanih i prihvaćenih sporazuma iz Brisela, jer smo sve svoje obaveze u potpunosti ispunili, napisao je Vučić na Instagramu. Kosovski premijer Albin Kurti izjavio je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom u Briselu da će Kosovo tražiti članstvo u NATO-u, prenosi Koha. Imamo jasnu viziju, tražimo članstvo u NATO-u i to će nam omogućiti da damo ono što su nam dale zemlje članice. Pretnje, opasnosti i izazove sa kojima se danas suočava NATO osjeća i naša zemlja. Institucije imaju razloga da budu oprezne zbog štetne ruske agende za Balkan i Evropu. Vlada i narod Kosova podržavaju vaše poverenje i posvećenost trajnom miru i bezbednosti, rekao je Kurti. Pre odlaska u Brisel, povodom nastavka dijaloga Beograda i Prištine i razgovora sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom, predsjednik Aleksandar Vučić danas prepodne imao je niz sastanaka sa ministrima i saradnicima o obezbeđivanju sigurnog snabdevanja zemlje energentima, objavljeno je na Instagram profilu Budućnost Srbije. Predsjednik Srbije jutros je razgovarao i sa ambasadorkom Kine Chen Bo, koji je upoznao sa situacijom na Kosovu i Metohiji i ponovio da Srbija ostaje posvećena dijalogu kao jedinom načinu za iznalaženje rešenja. 9 godina im ne pada na pamet da formiraju zajednicu srpskih opština, rekao je Vučić i dodao da od Evropske unije i zapadnih partnera očekuje da utiču na Prištinu da ozbiljno i odgovorno ispuni svoje obaveze, onako kako je Srbija to uradila. On je naglasio da Srbija neće priznati jednostrano proglašenu nezavisnost takozvanog Kosova. Ambasador Kačen je istakla da Kina poštuje suverenitet i teritorijalni integritet Srbije i da se zalaže za pronalaženje rešenja u okviru dijaloga pod okriljem rezolucije 1244. Kina razume i podržava sve legitimne zahteve srpske strane, uključujući i one po pitanju zaštite legalnih prava srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, rekla je ambasadorka Chen. Specijalna predstavnica generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Šefic UNMIK-a Karolin Zijade pozvala je danas uoči sastanka u Briselu sve strane da se konstruktivno angažuju i podrže integritet procesa dijaloga uz podršku Evropske unije. Dijalog i kompromis su, kako navodi Zijade, jedini održivi put ka stabilnosti, prosperitetu i sigurnosti za sve. Strane moraju raditi na rešavanju otvorenih pitanja u dobroj meri, koristeći angažman u proteklih 11 godina kako bi osigurale nadogradnju teško stečenih rezultata u Evropskoj uniji, posredovanju dijaloga, rekla je šefica UNMIK-a. Ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji, Christopher Hill, odgovarao je na pitanja putem društvene mreže Twitter vezano za formiranje zajednice srpskih opština, prenela je N1. Tom prilikom je rekao da zajednica srpskih opština na Kosovu nije nikakav jedinstveni model i da primjeri takvog udruživanja već postoje u multietničkim sredinama u Evropi. Ideja ovih pregovora je da se Kosovo i Srbija pripreme za evropsku budućnost i mislim da je ono što možemo videti u multietničkim društvima širom Evrope slično ono što je zamišljeno na Kosovu, a to je zajednica srpskih opština, kazao je Hill. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun kazao je za Kurir da postoji dvostruki pristup Vašingtona kada je reč o dešavanjima u vezi sa Kosovom
jer se sa jedne strane Sjedinjene Američke Države zalažu da se zajednica srpskih opština formira, a sa druge traže da to bude u skladu sa kosovskim ustavom, što je za Srbiju neprihvatljivo. Takav stav Vašingtona ohrabruje Kurtija da izbegava realizaciju. Kurti se poziva na to da zajednica srpskih opština nije u skladu sa njegovim ustavom i da je kontradiktornost američkog stava, kazao je Drecun. Drecun smatra da će i naredni potezi Vašingtona prema Prištini zavisiti od procene u kom pravcu hoće da usmerava procese u vezi sa dijalogom. Specijalizovana veća Kosova u Hagu objavile su na svom zvaničnom sajtu presudu nekadašnjim liderima organizacije ratnih veterana OVK Hisniju Gucatiju i Nasimu Haradinaju na albanskom jeziku u redigovanoj verziji, prenose reporter. Gucati i Haradinaj su 18. maja proglašeni krivim i osuđeni na 4,5 godine zatvora i novčanu kaznu u iznosu od 100 evra za krivična dela u vezi sa ometanjem sprovođenja postupka u specijalnom sudu. Gucati i Haradinaj su optuženi da su davali omalovažavajuće komentare na račun potencijalnih svedoka i više puta izražavali nameru da naškode radu specijalizovanih veća. Guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković ocenila je da će iz sukoba u Ukrajini jedino Evropa izaći slabija i to dugoročno može biti problem sa kojim će se Srbija suočavati, jer najveći deo našeg izvoza ide u Evropu, a najviše investicije dolazi iz Evrope. Ona je na avgustovskom predstavljanju inflacije navela da su se od prethodnog izveštaja materializovali neki ključni rizici iz međunarodnog okruženja, što se nije odrazilo na domaći bruto proizvod, ali jeste na inflaciju na koju, kako je rečeno, najviše utiču cene energenata. Prema iznetim globalnim podacima, neke vrste uglja su od početka godine poskupile za 140, a druge za više od 200%. Visokih troškovnih pritisaka, pretežno iz međunarodnog okruženja i inflacija u Srbiji je nastavila da se kreće uzlaznom putanjom i u julu je iznosila 12,8% međugodišnje, od čega je oko 70% doprinosa poticalo od rasta cena hrane i energenata. Iako smo u maju, kada smo raspolagali podatkom o aprilskoj inflaciji, pretpostavili da će inflacija još u nekoliko narednih meseci nastaviti da se kreće uzlaznom putanjom, intenziviranje geopolitičkih tenzija i nepovoljniji agrometeorološki uslovi od očekivanih uticali su na to da cene hrane i energenata prethodnih meseci ostvare veći rast od predviđenog. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog organizovalo je danas prvi od dva sastanka sa predstavnicima svih nacionalnih manjina posvećen informativnoj i segmentskoj kampanji za pristupanje popisu stanovništva koji će biti obavljen od 1. do 31. oktobra. Današnjem sastanku prisustvovali su predstavnici 11 od 23 manjine. Ministarstvo je, kako je posjetila resorna ministarka Gordana Čomić, u susret popisu stanovništva, prvom pravom evropskom, pokrenulo kampanju Svi mi zajedno činimo Srbiju i slobodno se izjasni u svojoj nacionalnoj pripadnosti. U nastavku vesti sveta, 7 osoba povređeno je u višestrukim koordinisanim napadima i eksplozijama na jugu Tajlanda, saopštile su vlasti. Bombaški napadi dogodili su se posle ponoći na najmanje 17 lokacija, imali su za metu prodavnici i benzinsku pumpu u 3 provincije, navodi se u saopštenju vojske i policije. A u turskim vazdušnim udarima na položaje režimskih snaga na severu Sirije, posle sukoba turskih snaga i kurskih boraca, poginulo je 17 osoba, saopštila je Sirijska observatorija za ljudska prava. U Ukrajini ratni sukobi ušli su u 175. dan. Serija snažnih eksplozija odjeknula je u Nikolajevu, objavio je gradonačelnik Aleksandar Senkević. Naveo je da su pogođeni civilni objekti i da su oštećene stambene zgrade. Ruske snage raketirale su Odesku oblasti Harkov, saopštile su ukrajinske vlasti. Posle detonacije municije u skladištu u Džankoju na severu Krima, uveden je režim za vanredne situacije regionalnog karaktera. Nastavlja se napetost oko nuklearne elektrane Zaporožje. Ponovo dve strane razmenjuju optužbe za granatiranje područja oko nuklearne elektrane.
Vladimir Rogov, član Saveta vojno-civilne administracije Zaporoške oblasti, tvrdi da je tokom ukrajinskog minobacačkog granatiranja područje oko skladišta kontejnera sa nuklearnim otpadom, jedna od granata eksplodirala 10 metara od kontejnera. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron rekao je u telefonskom razgovoru Volodimiru Zelenskom da je zabrinut zbog rizika po nuklearna postrojenja u Ukrajini. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres otputovaće u ukrajinski grad Lavov, gdje će se sastati sa predsjednikom Ukrajine Volodimirom Zelenskim i predsjednikom Turske Recepom Tayyipom Erdoganom, saopštio je portparol Ujedinjenih nacija. Prvi brod koji je isplovio iz Ukrajine prema dogovoru o nastavku izvoza žitarica stigao je u sirijski lučki grad Tartus, iako je Kijev prekinuo diplomatske odnose sa Damaskom. Brod Razoni pod zastavom Sierra Leonea isplovio je iz ukrajinske luke Odesa 1. avgusta u skladu sa postignutim dogovorom o izvozu žita, ali nije stigao u Liban kako je bilo planirano, dok satelitski snimci kompanije Planet Labs pokazuju da se nalazi u Tartusu odmah pored lučkih silosa za žito. Sirija je već primila ukrajinsko žito oduzeto sa teritorije koju je zauzela Rusija tokom rata Moskve protiv Kijeva. Direktor Kancelarije Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Fabio Scano rekao je za Radio Televiziju Srbije da je epidemijska situacija u Evropi i Srbiji ozbiljna, ali nije krizna. On je dodao da su podvarijante omikrona dominantne i da zbog toga što su veoma zarazne imamo toliki broj obolelih. Naglašava je da je došlo do velikog popuštanja zdravstvenih mera, da se ljudi više kreću zbog godišnjih odmora, a da nas na jesen očekuje novi pik. Mi se iskreno brinemo šta će biti na jesen i očekujemo porast broja slučajeva omikrona u celoj Evropi, ne samo u Srbiji, i zato, delom zato i zbog toga što će to biti sezona gripa. I već sada treba da počnemo da radimo na tome, da se pripremimo, pre svega vakcinacijom šire populacije, našim radom sa vladom, sa opštinama, tamo gde je najmanji obuhvat vakcinacijom, onim sa prve dve doze, da se ljudi vakcinišu, ali tu je i 5 stabilizatora koji znamo da rade, dakle da se poveća stopa vakcinacije među svim stanovništvom, zatim da se dobiju 3. i 4. doza u ranjivim grupama populacije, zatim promovisanje nošenja maske u zatvorenom prostoru kao i u javnom prevozu, zatim 4. je provetravanje kad je reč o školama, kancelarijama, naročito kad se ne nose maske, i poslednje, ali ne najmanje važno, jeste lečenje teških slučajeva, i htio bih da još jednom podsjetim da se bliži i sezona gripa i da je vakcina protiv gripa nešto od čega će stanovništvo imati koristi. Izvesno je da školska godina počinje na vreme 1. septembra, kako je predviđeno kalendarom obrazovno-vaspitnog rada za školsku 2022-2023. Godinu, saopštili su iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Sastanak tima za školu biće održan sutra i još jednom će se razmatrati preventivne sanitarne mere i preporuke. Epidemiolog Branislav Tiodorović danas je kazao da će nakon procene za 10 dana medicinski deo kriznog štaba u slučaju da je to potrebno predložiti odlaganje početka školske godine za 7 dana, ali da je trenutna epidemijska situacija takva da školska godina može da počne na vreme. Na teritoriji opštine Gračanica registrovana su još 4 lica pozitivna na COVID-19, saopštio je krizni štab opštine Gračanica. Ukupno je u posljednje 24 sata testirano 14 osoba, od kojih je 4 pozitivno na COVID-19, dok se na bolničkom lečenju nalazi 7 pacijenata. Krizni štab podsjeća da su i dalje na snazi anti-COVID mere, čije poštovanje je neophodno kako bi se u narednom periodu epidemiološka situacija zadržala pod kontrolom. Na Kosovu su u posljednja 24 sata registrovana 783 nova slučaja zaraze koronavirusom, a od posljedica COVID-19 preminule su 2 osobe, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Kako je objavljeno na Facebook stranici ministarstva, u posljednjem danu testirana su 2473 uzorka. Pratite Dan, centralnu informativnu emisiju Televizije Most. U nastavku pogledajte. Studentski centar Priština Kosovska Mitrovica spremno dočekuje studente u novoj akademskoj školskoj godini.
U port crkve Svetog Dimitrija u Kosovskoj Mitrovici večeras monodrama Od osmeha do premudrosti Božije. U Gračanici počinje trodnevni filmski događaj kome će prisustvovati i mladi iz Goraždevca i Velike Hoče. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, jutarnja temperatura od 15 do 22, najviša dnevna do 37 stepeni. Studentski centar Priština Kosovska Mitrovica spremno dočekuje studente koji će tokom nove akademske godine ovdje biti smešteni. Tokom leta obavljaju se sve potrebne pripreme za nesmetan boravak studenata, rade se popravke i renoviranje smeštenih kapaciteta i objekta. Prvi studenti se vraćaju 22. augusta kada kreću njihove aktivnosti na fakultetima. Kasnije će biti raspisan konkurs prvo za brucoše, a nakon raspodele za studente prve godine kreće raspodela slobodnih mesta za studente starijih godina. Ustaljena je praksa da se za vreme letnjeg raspusta obavljaju radovi u cilju poboljšanja uslova i bolje kvaliteta života u okviru studentskog centra. Ove godine smo od Kancelarije za Kosovo i Metohiju dobili sredstva u iznosu od 11,5 miliona dinara za promenu stolarije u cilju poboljšanja termoefikasnosti zgrade. Pored toga radi se kompletno krečenje jednog krečenja i svi neophodni radovi da sobe budu besprekorne, promena dotrajalih vrata i sve ono kažem što je potrebno da sobe budu jedan prijatan kutak sa apsolutno svim uslovima za kvalitetan rad i život studenta u centru. Ove godine je rađena i rekonstrukcija studentskog doma u Zvečanu. Studentski centar ima veliki broj objekata i tokom godine naravno vodimo računa i to je tehničko održavanje, međutim najveći poslovi se rade tokom leta kada studenti nisu tu. Ove godine smo uradili i rekonstrukciju studentskog doma u Zvečanu, tako da to je bila stara, prilično dotrajala zgrada. Kažem, nemoguće je tokom jedne godine odraditi sve, ali postavljamo prioritete i u skladu sa mogućnostima, kažem i vremenom, trudimo se da poboljšamo standard studenata na svim nivoima. Svi kapaciteti studentskog centra podređeni su potrebama studenata. Za ovu godinu cene su malo korigovane u odnosu na prošlu, ali je svakako za budžet najpovoljnija varijanta smeštaja i ishrane u okviru studentskog centra, što na mesečnom nivou iznosi oko 7.000 dinara. Od 22. augusta kada se studenti vraćaju u svoje sobe, naravno radi i studentska menza, koja naravno radi i sada, da vam kažem, za potrebe manjih broja studenta koji su tu tokom leta. Dakle, sve što je neophodno za kvalitetan život i za nesmetan život u centru, sve je u punom kapacitetu i na raspolaganju studentima, jer to je naša, u stvari, misija. Cene smeštaja i ishrane u studentskim centrima propisuje Ministarstvo prosvete. U svakom slučaju cene su vrlo, mogu reći slobodno i simbolične za ono što studentski centar Priština u Kosovskoj Mitrovici pruža studentima. Ove godine je došlo do, posle mislim nekih gotovo 18 godina, pardon, do promene cena. U svakom slučaju to je neznatno i simbolično, neuporedivo je u odnosu na recimo privatni smeštaj za koji se neki studenti odlučuju. Studentski centar Priština Kosovska Mitrovica raspolaže ukupnim kapacitetom od 1677 ležajeva u Leposaviću, Zvečanu, Blacu i Kosovskoj Mitrovici, gde se i nalazi najveći broj raspoloživih soba. Monodrama pod nazivom Od osmeha do premudrosti Božije biće izvedena večera sa početkom u 20 sati u porti crkve Svetog Dimitrija u Kosovskoj Mitrovici. Monodramu će izvesti Miodrag Petrović, bivši prvak drame Narodnog pozorišta iz Novog Sada po tekstu i režiji Predraga Ćurčića. Organizator događaja je Kulturni centar Dragica Žarković, a pokrovitelj privremeni organ opštine Kosovska Mitrovica. Trodnevni filmski događaj namenjen mladima filmsko leto počinje večeras u Gračanici. U tri dana trajanja manifestacije ljubitelji dobrog filma moći će da uživaju u projekcijama na otvorenom. Publika će imati priliku da pogleda neka novija filmska ostvarenja kako domaće, tako i strane kinematografije. Gosti filmskog leta biće deca i mladi iz Velike Hoče i Goraždevca za koje Dom kulture obezbedio prevoz i besplatne karte. A u Leposaviću se sutra održava tradicionalni festival rock muzike. Publiku će zabavljati legendarna grupa Prljavi instruktor Blaža i Kljunovi. U celovečernjem programu nastupaće rock grupe iz Kosovske Mitrovice, Zvečana i Leposavića.
iz Centra za kulturu Sava Dečanac najavljuju dobru zabavu i pozivaju sugrađane da dođu i provedu veče uz renomirane rock muzičare. Fudbaleri Crvene zvezde gosti su tima Makabija u prvoj utakmici play-offa za plasman u grupnu fazu Lige šampiona. Utakmica u Haifi počinje u 21 čas. Crvena zvezda je u trećem kolu kvalifikacija za elitno klubsko takmičenje eliminisala Pionik iz Jermenije sa 7-0 u dvomeču, a Makabi bio ubedljiv protiv Apolona iz Limasola. Šef stručnog štaba Crvene zvezde Dejan Stanković je u izjavama pred meč istakao da je dobro analizirao protivnika i da u ovoj fazi takmičenja nema favorita. Košarkaška reprezentacija Srbije večeras će u Ljubljani od 20:15 odigrati prijateljsku utakmicu sa domaćinom Slovenijom. Reprezentacija Srbije priprema se za Evropsko prvenstvo od 1. do 18. septembra, ali je pre toga očekuju važni dueli kvalifikacija za svjetsko prvenstvo protiv Grčke u Beogradu 25. avgusta i na gostovanju u Turskoj 28. istog mjeseca. Biće to prvi duel naših košarkaša pred publikom posle nedavnog okupljanja 1. avgusta i meča sa selekcijom Crne Gore. Najbolji slovenački košarkaš Luka Dončić očekuje žestok duel u dvorani Stožice i selekciju Srbije svrstao je u favorite na predstojećem takmičenju. Srpski teniser Filip Krajinović nadigrao je Engleza Daniela Evansa sa 2-0 u setovima 6-3 i 6-4 u prvom kolu turnira u Cincinnatiju. U narednom meču Krajinović će snage odmeriti sa Grkom Stefanosom Cicipasom. Na severu i istoku zemlje je na snazi narandžasti meteoalarm, što znači da su prognozirane opasne vremenske pojave, u ovom slučaju vrućina. Indeks UV zračenja je i dalje visok. Za sutra meteorolozi prognoziraju pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Vetar slab promenljivog smera, najniža temperatura od 15 do 22 stepena, a najviša dnevno od 34 do 37 stepeni. Sa svakim narednim danom bit će još toplije, u petak čak 39 stepeni. Kraj radne nedelje donosi međutim osveženje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i pojačanim severozapadnim vetrom. Ako negde putujete kolima, budite obazrivi jer u vozilu na vrućini naglo raste temperatura i daleko je veća od spoljne temperature vazduha. Stručnjaci preporučuju da se unosi dovoljno tečnosti, ali da ne treba piti ledenu vodu kao ni zaslađene napitke ili alkohol. Poželjno je konzumirati određene namirnice koje hlade naše telo, poput krastavca, zelene salate, paradajza i lubenice. 17. avgust, još jednom ukratko. Za Srbiju su mir i stabilnost od presudnog značaja. Sutra teški razgovori jer ni u čemu nismo saglasni, izjavio Vučić u Briselu. KFOR je spreman da interveniše da bi se osigurala bezbednost na Kosovu, poručio Stoltenberg. Dijalog i kompromis su jedini održivi put ka stabilnosti, prosperitetu i sigurnosti za sve, kaže Karolin Zijade. Zajednica srpskih opština na Kosovu nije nikakav jedinstveni model. Primjeri takvog udruživanja već postoje multietničkim sredinama u Evropi, izjavio Christopher Hill. Pod uticajem visokih troškovnih pritisaka iz međunarodnog okruženja, inflacija u Srbiji nastavila da raste i u julu je iznosila 12,8%, saopštila je Jorgovanka Tabaković. Rat u Ukrajini ušao u 175. dan. Eksplozije u Nikolajevu udari na Odesku oblast i Harkov. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo, jutarnja temperatura od 15 do 22, najviša dnevna do 37 stepeni. Pratili ste Dan televizije Most. Ostanite dalje uz naš program. Hvala vam na pažnji i doviđenja.